duša je prljavija od najprljavijih ruku. Kada se nedostojno pričešćujemo svetim tajnama, duhovno propadamo kao što su u vreme ono duhovno propadale Hristoubice. Kako ćeš izaći na sud Hristov, ti koji si se drznuo da nečistih usta i ruku primaš sveto telo njegovo? Caru zemaljskom ne smeš da pristupiš kada se iz tvojih usta širi rđav zadah, a kako si se onda drznuo da celivaš cara nebeskoga, kada ti duša smrdi na greh? Takav tvoj postupak je isto što i javno vređanje cara nebeskoga. Reci mi, molim te, da li bi se drznuo da prljavih ruku pristupiš svetom pričešću? Smatram da ne bi. Naprotiv, pre bi odlučio da uopšte ne pristupiš svetom pričešću, nego što bi mu pristupio prljavih ruku. Kako onda kada u tako neznatnoj stvari, kao što su prljave ruke, pokazuješ tako veliku predostrožnost, pristupaš svetom pričešću i osmeljuješ se da ga dotakneš nečistom dušom, jer prljavština na rukama je samo privremena, dok je prljavština duše neprolazna ukoliko se čovek ne pokaje. Zar ne vidiš kako su oprani, čisti i blistavi bogoslužbeni sasudi, a naše duše treba da budu još čistije, svetije i svetlije od njih? Zašto? Zato što se bogoslužbeni sasudi peru i čiste radi nas, a dušu treba da očišćujemo radi Hrista. Uz to, svešteni sasudi u sebe ne upijaju ono što se u njih uliva, oni ne osjećaju ono što se u njima nalazi, a mi to osjećamo pričešćujući se svetim tajnama. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.